Neizmjerna hvala neka je Allahu Đelešanuhu, salavat i salam na posljednji Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na ashabe, tabiine, poseban selam našim plemenitim sinovima, šehidima. Neka je Allahov rahmet i magfiret na šehide Gaze, a njegova pomoć i spas narodu Gaze, a svim muslimanima da pameti dođu i da već jedan put shvate kako i na koji način da pomognu svojoj braći u Gazi. Neka Allahu mir i spas na sve muslimane cijeloga svijeta. Braću u islamu, mi smo ehlul Kur'an. Mi smo narod Kur'ana. Allah Đelešanuhu nam u Kur'anu objavljuje ono što je uputa hudelli nasi, što je uputa za nas. U Kur'anu su pouke i poruke za naš život. On je lijek. Šfao li men fi sudur, lima fi sudur, ono što je u našim srcima. Kur'an je lijek za naša srca. Kur'an je utjeha vjernicima u trenucima teškim, kada dođu teški trenuci, Kur'an je utjeha. A teški trenuci, braćo, su neminovnost u životima svih vjernika, svih mumina. Ti teški trenuci ponekad dolaze kao iskušenje od Allaha Đelešanuhu da bi on testirao moj i tvoj iman, da bi mi pokazali svoju vjeru. Jesmo li vjernici samo kad smo u blagostanju ili smo uvijek vjernici kad smo u teškoćama? A nekad ti trenuci budu prouzrokovani djelovanjem ljudi, pa ljudi iz svojih zlih namjera, iz zlobe, iz mržnje i zavisti spletke čine drugim ljudima, pa nekada čak spletke čine i oni najbliži jedni drugima. Upravo o jednoj takvoj situaciji našao se Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kada je bio od strane svojih najbližih, svojih sugrađana, svoje rodbine, svojih amidža i amidžića odbačen. Kada su ga ismijavali, kada su mu spletke činili i kada je poslanik alejselam bio u teškom stanju, Allah Đelešanuhu mu objavljuje kuransku suru Jusuf da ga utješi i da mu poruči: Muhammede, teško ti je, rodbina te odbacuje, ali pogledaj šta se dešavalo sa Jusufom alejselam. I uvijek je bilo toga i prije i više nego što ti trpiš. Pa je to, braću, i nama pouka i poruka. Jusufa ima i danas mnogo. I bit će i do sudnjega dana. Ali čitaj suru Jusuf, čitaj Kur'an, pa se pouči kako da postupiš. Pa kaže Allah Đelešanuhu u suri Jusuf, kada je usnio san Jusuf a.s. da mu sunce i mjesec i 11 zvijezda čine seđdu, pa kaže: babo, ja sam to usnio, a babo mu Jakub a.s. kaže mu: babo, ja bunejje, o sinčiću moj, pogledaj, tepa mu: la taksus rujake, ne kazuj svoga sna, ne govori o tom nikome. Kome? Ala ihvetike, ne govori svoga sna braći svojoj. Fejakidu leke kejda, da ti ne bi kakav zulum učinili, da ti ne bi kakvu spletku napravili. Pogledaj. Jakub a.s. zna da braća zavide Jusufu. Zna, primijetio je to na njima. Ali nije uspio da otkloni njihove spletke koje su oni naumili da učine i nepravdu i zulum koji su radili Jusuf a.s. Pa su braća skovali zli plan da Jusufa ubiju. Pa su odustali od toga. Kao što znate, bacili su ga u bunar. Poslije ga je ona neka karavana našla, neki ljudi.
ga izvadili i spasili iz bunara, pa ga oni prodali tamo kao roba. Pogledajte, braćo, gdje čovjeka može odvesti ljubomora? Ljubomora koja se pretvara u zavist, a zavist koja se pretvara u mržnju i mržnja koja generira na koncu u psihozu, koja onda čovjeka tjera da počini najgnusnije zločine pa i protiv svojih najrođenijih. Međutim, braćo, kao na mnogo mjesta u Kur'anu, tako i u ovoj suri Allah dželešanuhu nam objašnjava da se ništa ne dešava bez njegove volje i da je sve to dio Allahovog savršenog plana. Braća pokazuju šta žele Jusufu i generalno svi spletkaroši i zulumčari, oni pokazuju šta, kakvi su u stanju, u stvari, a i oni koji zulum trpe pokazuju od čega su i kakvi su. A Allah nam kaže, braća su htjela da ubiju Jusufa ili da mu prirede život jednoga roba, jedan beznačajno jedno življenje, da ga udalje iz svojih i života svoga oca, to su na koncu i uspjeli, ali Allah dželešanuhu ima drugi plan sa svojim robom iskrenim, a to je da ga učini jednim od najutjecajnijih ljudi toga vremena. Pa Jusuf alejselam odrasta u blagostanju na dvoru. Šta nam se poručuje iz ovih riječi? Uvijek će biti ljudi koji žele nepravdu i pakost da ti učini. Uvijek će biti oni koji će rado gledati da drugi budu na dnu bunara. Uvijek će biti oni koji žele slobodne ljude i ispravne, bezazlene da robom načine. Ali ljudska cijena, braćo, cijena jednoga insana ne zavisi od toga kakvom ga ti ili ja vidimo. Ne zavisi od ljudske procjene, percepcije, nego od toga na kakvom je on mjestu kod Allaha. Na kakvom je on mjestu kod Allaha, to je njegova vrijednost. I Allah nam poručuje koga Allah poštovanim učini, koga Allah uzvisi, nikoga ne može poniziti. A koga Allah ponizi, ne može ga niko poštovanim učiniti, braćo. Vidite Jusufa kako odrasta u blagostanju, kasnije izrasta među prvim ljudima Egipta, ministar financija. Naravno da je to Allahov plan, Allah ga je postavio na to. Ali su ga i ljudi prepoznali kao čestitog, kao znanog, kao vjernog, kao pobožnog, kao, dakle, sa velikim kvalitetima. Što će kazati, braćo, da često se dešava, nažalost, da nekada bolje prođu čovjek ima kod nepoznatih ljudi nego kod svoje porodice. Dakle, kako završava kazivanje o Jusufu, to je duga priča. Završava, zapravo započinje jednim snom, a završava ostvarenjem toga sna, ispunjenjem toga sna, što će kazati da Allah što hoće, to može. Ono što Allah odredi, to će biti. On će ispuniti tvoje snove. Samo se strpi. Ako ti ne vratiš žulumčaru, Allah će mu vratiti. Allah će mu vratiti. Ako ti predaš, kako kaže Allah dželešanuhu Ibrahimu alejselam, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Reci, kaže Allah dželešanuhu, reci Ibrahime, obredi moji, namaz moj i obredi moji i život moj i smrt moja, sve to Allahu predaj. To sve Allahu pripada i njemu se prepuštam. Pa i Jusuf je, nakon što su mu braća došla u Egipat tražiti pomoć, pa ga ponovo potvorili, Jusuf je prešutio. Ali, brate, dobro znajmo, ako ti prešutiš,
Allah neće prešutiti. Zapamtimo, svako onaj ko želi napakostiti nepravedno, nešto učiniti, poniziti nekoga, sigurno da će toga Allah uzvisiti, a zulumčara će poniziti, jer je rekao Allah Dželešanuhu, o robovi moji, sebi sam zabranio zulum, pa ga i vama zabranjujem. Zato nemojte biti nepravedni prema robovima mojim. Postavlja se, braćo, pitanje, na kojoj smo strani medalje mi? Šta mi u svome životu radimo? Gdje se prepoznajemo? Kao braća Jusufova? Kao zulumčari i spletkaroši? Ili se prepoznajemo u liku Jusufa? Onoga koji svoj život, svoju smrt, svoje stanje predaje Allahu i uči dove gospodaru svome da ga zaštiti. A kaže Resulullah s.a.v. čuvaj se nepravde, jer čuvaj se dove onome kome si nepravdu učinio. Čuvaj se dove mazluma, jer između te dove i gospodara nema pregrade. Dova mazluma se prima. Pa zato, braćo, čuvajmo se da ne bi slučajno nekome u životu nepravdu kakvu učinili. I poslušajmo gospodara koji nas poziva i kaže: "Vata'avenu alel birri wa takva." Potpomažite se u dobročinstvu, u dobru i bogobojaznosti. "Vala ta'avenu alel ismi wal udvan." A nikako se nemojte potpomagati u grijehu i neprijateljstvu. Molim Allaha Dželešanu da nas pomogne na tom putu, da budemo kao Jusuf, alejhiselam, da smirno podnosimo sve životne tegobe, da gospodaru svome predajemo svoj jad i tugu, smirno učeći inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Svi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Gospodaru, primi naše dove. Amin.